Nakon što su na glavnom pretresu u oktobru prošle godine u Višem sudu prvi put advokati ukazali da sumnjaju iz kojih predmeta nedostaje dokazni materijal koji je ukraden nakon prokopavanja tunela od privatnog stana do depoa Višeg suda, stigla je i zvanična potvrda za to. Između ostalog, ukradena su dva pištolja koja su dokazni materijal u predmetu Janka Vukadinovića i ostalih, protiv kojih se vodi postupak zbog planiranja ubistva optuženih beogradskih kriminalaca Marka Miljkovića i Veljka Belivuka. Ministar policije Danilo Šaranović, komentarišući zvaničnu potvrdu šta su kopači tunela ukrali iz depoa Višeg suda, kaže da je riječ o slučaju koji je rak rana bezbjednostnog sistema, te da je nedopustivo da nakon 5 mjeseci se još ne zna šta konkretno nedostaje. Sa samom temom se upoznat neposredno pred početak panela kojom smo svi zajedno prisustvovali, dakle nemam nikakve zvanične informacije, čak i nemam zvaničnu potvrdu da li je popis završen. Ako zaista nije završen, dozvolite da iznesem svoj stav da je stvarno nedopustivo da on traje ovoliko dugo. Komisija za popis depoa je utvrdila da nedostaju pištolji Walter i Glock koji su se u arhivi depoa nalazili od 12. jula 2022. godine. Advokat Damir Lekić, koji u ovom predmetu brani nekoliko sumnjičnih, kaže da će se o sudbini dokaza iz prokopanog tunela u Višem sudu raspravljati u daljem toku postupka, te da postoji šansa da budu izuzeti, odnosno pravno nevaljani. Radi se o pištoljima koji su bili pripremljeni za spremanje likvidacije događaja koji je trebao da se odigra na Tivatskom aerodromu. Ona su jako bitna, znači ako se desi to da se kasnije ne mogu uporaditi ta vještačenja koja prate te dokaze, jer ne postoje predmeti koji su sastavni dio spisa predmeta, ona će se izuzeti iz spisa predmeta kao pravo nevaljani i to će svakako biti za tužilaštvo loše. A bez dokaza nemoguće i presude, pa je vrlo vjerovatno da bi se optuženi iz ovog predmeta, ali i iz drugih predmeta, uskoro mogli naći na slobodi. To se svakako odnosi i na materijalno-pravni osnov za postojanje osnovane sumnje. Kad nema dokaza, nema ni osnovane sumnje. Ako bude više dokaza, ona će dosta više padati, a ako bude manje nekih nebitnih dokaza, neće. Sve zavisi od toga što će da se dešava i koji će sve predmeti da se pronađu da nedostaju. Šta je sve odnijeto iz depoa Podgoričkog Višeg suda nije do kraja poznato ni skoro 5 mjeseci od kako je izbila afera tunel. Još se ne zna ni ko su nalogodavci i finansijeri ovog kriminalnog poduhvata. Po zvaničnim podacima u depoju je bilo na desetine hiljada predmeta. Uglavnom radi se o dokaznom materijalu iz brojnih krivičnih postupaka. Vjeruje se da je tu bilo i 9 tona droge, ali i 400 komada oružja, te brojna sudska dokumenta, uključujući telefonske prepiske između osumnjičenih mafijaša. Podgoričko tužilaštvo, koje vodi postupak, nekoliko puta slalo je urgencije da sudska komisija što prije okonča postupak popisa.